Suljo Topčić, rat je zatekao u rodnoj Vlasenici. Sa ratnim strahotama susreo se na najgori mogući način, kao zatvorenik u dva logora. Bio je primoran da radi teške fizičke poslove i podnosi brojna maltretiranja. Imao je samo 18 godina. Prvo su nas odveli u logor Sušcu, pošto sam inače rodom iz Vlasenice. Iz Sušce su nas deportovali u Batković. Iz Batkovića smo išli na prinudni rad. Ja sam išao Lopare na sječu šume i tokom tog prirodnog rada svega je bilo, svega i svačega, ne znam, najradije se ne prisjeća od toga. Nakon 22 godine tortura se nažalost nastavlja, ističe Suljo. Tužbe logoraša protiv Republike Srpske proglašene su zastarjelim. Hladan tuš uslijedio je kada su na naplatu stigle izvršne presude za sudske troškove. Kako naglašava ovaj bivši logoraš, nije mogao vjerovati da će se naći u situaciji da mu država naplati to što je bio mučen, zatvoren i maltretiran. Izgubili smo slučaj, poslali sud Republike Srpske i poslao sudu ovdje u Tuzlu. Tuzlanski sud je odmah u kratkom roku, znači poslali su na adresu firme gdje sam zaposlen, u firmi D.O. Volan, blokadu jedne polovine plate sa blokadom direktor se morao odazvati, naravna stvar da odmah počne isplaćivati taj dio. Koliki je iznos u pitanju i koliki? 2625 maraka sudski troškovi su bili. Iz Saveza logoraša Tuzlanskog kantona očekuju preko potrebnu pomoć vlasti u Federaciji BiH, jer kako naglašavaju, strahota koju sada preživljavaju, sramota je za cijelu državu. Neki od logoraša nemaju sredstava da plate potraživanja iz RS-a, jer i sami žive na ivici egzistencije. Već preko 200 logoraša sa područja Tuzlanskog kantona je dobilo presude ovakve. Nisu one sve izvršne, neke su u fazi koje treba logorašstvo uložili žalbu, ali možda neki stotinjak logoraša imaju već izvršne presude i moraju početi plaćati, kaže, te presude. Ima situacija gdje logoraši iz inostranstva dolaze koji dođu ovdje da obiđu svoju imovinu, da obiđu svoju rodbinu, ne mogu više izaći iz zemlje dok ne plate te svoje presude. Logoraši će zatražiti sva prava na Evropskom sudu za ljudska prava u Strasburu. Do tada očekuju jednačavanje sudske prakse na cijelom prostoru BiH.